klub Żelazniczan, Hrvatski športski klub Pokušje. Za goste danas igraju 12 Marko Galić, 2 Aleksis Francova Pego, 3 Ante Pekovac, 9 Vinko Rozić, 10 Karlo Kabrna, 15 Karlo Stapić, 19 Ivan Marić, 22 Zvonimir Begić, 33 Dario Panković, 96 Rijad Kominar i 99 Gabriel Bopar. Na klupi Antonio Soldo, Branko Grkoč, Leonardo Petrović, Bruno Jenić, Branko Čundo, Josip Pešnić, Bautista Čenaro Leni, Marko Hanuljak, Fran Čaruk, Dominik Mihajlović i Niko Miočić. Glavni trener Duško Pranešević. Za fudbalski klub Šebeničan, Kamsikov. 13. Petar Muftić. 3. Stefan Radinović. 6. Marin Karamarko. 9. Filip Dangubić. 10. Amer Hiroš. 17. Huso Karjašević. 19. Mustafa Šukilović. 22. Abdul Malik Al-Džabe. 23. Aleksandar Boljević. 24. Marin i 88, Savir Radovac. Na klupi Darika Vlahović, Odinaka Erbin, Martin Cvetatoski, Dželan Šabić, Ognjan Laušević, Harun Karić, Ajman Šerdin, Malik Kolić, Stipo Marković, Azur Mahmić i Martin Mirčevski. Glavni trener Denis Čović. Glavni sudija današnje utakmice Ernis Džemidžić, pomoćnici Sernad Ibišimpegović i Damir Lazić, četvrti sudija Dražen Marić, par sudije Mirza Kazmagić i Davor Maksimović, delegat Željko Soko, posmatrač Ratko Kunić.